Pozdrav iz Jagodine za sve gledaoce televizije Kopernikus. Za danas imamo nekoliko najava događaja koji će biti organizovani u Jagodini. U Skupštini grada održeće se promocija nacionalnog modela dualnog i preduzetničkog obrazovanja, zatim će biti predstavljeni rezultati rada učeničkih zadruga u osnovnim i srednjim školama, kao i primjena zakona o dualnom obrazovanju. U filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Jagodini danas će se dodeliti ugovori za subvencije za samozapošljavanje. Reč je o značajnoj podršci nezaposlenim licima koje su odlučila da pokrenu sopstveni biznis. Zatim će danas na Fakultetu pedagoških nauka u Jagodini biti predstavljene međunarodne aktivnosti i uspesi ovog fakulteta. Na nedavno održanoj konferenciji u Irskoj u Dublinu, Fakultet pedagoških nauka je postao član Evropske asocijacije učiteljskih fakulteta. Ova asocijacija ima za cilj međunarodnu saradnju fakulteta. I jedna najava za nedelju. Naime, u nedelju se održava još jedna akcija lekarskih preventivnih pregleda u bolnicama širom Srbije, pa tako i u opštoj bolnici u Jagodini. Ovoga puta vršit će se ultrazvučni pregledi abdomena, oftalmološki pregledi, EKG, merenje krvnog pritiska, kao i merenje šećera u krvi. Naše ekipe bit će na svim ovim događajima, pa ćemo vas izvestiti u našim informativnim emisijama. Toliko iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.